Jedna od značajnijih osoba na hrvatskoj glazbenoj sceni, jazz i rock pjevačica Zdenka Kovačiček. Ona je meni i danas na ovim prostorima najbolja interpretatorica zapravo tog stila. Malo je rockera, ali rocker je oni od glave do pete koji žive 10, 20, 30 godina svoje karijere na taj način. E, ona spada u te rockerice. Zapravo je Zdenka stvarno žena za sva vremena. Unatoč tome što je ona dosta ovako konfliktna osoba, a i ja sam konfliktna osoba, nikad se nismo uspjeli ono posvađati. Gošće ovotjednog zrcala, budite s nama!